Poštovani sugrađani, godinu na izmaku pamtićemo najpre po završetku nekoliko veoma važnih projekata. Kao što sam i obećao, kompletno je rekonstruisana ulica Bore Stankovića, jedna od najfrekventnijih i najvažnijih saobraćajnica u gradu. U sam projekat Grad Vranje i Ministarstvo privrede uložili su preko 200 miliona dinara. Renovirali smo i gradski park, jedan od simbola Vranja. On je sada, slobodno mogu da kažem, jedan od najlepših u Srbiji. Počeli su i radovi na izgradnji renomiranog kompleksa Merriot hotela u Vrajinskoj banji, vrednog 90 miliona, koji će doneti 350 radnih mesta. U probni rad pušteno je postrojenje za prečišćavanje otpadnih voda, a u toku je i realizacija jednog od najvažnijih projekata za Vranje, regionalnog centra za vanredne situacije. Sa Ministarstvom rudarstva i energetike potpisan je ugovor o rekonstrukciji i energetskoj sanaciji vrtića Dečja radost vredan 28 miliona dinara i u veliko traju radovi na ovom projektu. Ove godine počeo je i sa radom vrtić Zvončica, a na vrtiću Naše dete instaliran je solarni kolektor za proizvodnju električne energije vredan 3,5 miliona dinara. Potpisali smo i ugovor o ugradnji solarnih panela u domaćinstvima vredan 5 miliona dinara. Posebno bih istakao da smo počeli sa realizacijom projekta izgradnje kanalizacijone mreže na široj teritoriji grada Vranja. Za ove namene opredeljeno je 70 miliona evra za 142 km mreže. Dakle, radi se o jednom od najvećih projekata u našem gradu u posljednjih nekoliko decenija. Intenzivno smo radili na uređenju putne infrastrukture. Asfaltirali smo putne pravce u selima Ristovac, Gornji Vrtogoš, Donje Žapsko, Buljesovac, Bunuševac, Neradovac, Rataje, Donje Trebešinje, Tibužde, Ćukovac, Gradnja, Golemo selo kao i u selu Ranutovac kod deponije Meteris. Ukupna vrednost radova je 70 miliona dinara. Asfalt su dobile i ulice u samom gradu, Vase Smajevića, doktora Sime Miloševića, Mate Jerkovića, Višegradska, Viktora Bubnja, Dušana Stamenkovića, Drinska, Vase Pelagića, Koča Racina, 4. juli, Blagoja Parovića i Kajmak Čalanska. Vrednost ovih radova je 50 miliona dinara. Imali smo posete brojnih državnih i drugih zvaničnika – predsednik Srbije Aleksandar Vučić prisustovao je svečanosti povodom obeležavanja 950 godina manastira Sveti Prohor Pčinski, kao i patrijarh srpski gospodin Porfirije koji je posetio i eparhiju Vranjsku. Premijerka Ana Brnević boravila je u dvodnevnoj poseti Vranju, a sa građanima je razgovarala i podpredsednica vlade Zorana Mihajlović. U Vranju su boravili i ministri Branislav Nedimović, Tomislav Momirović, Milan Krkobabić, Gordana Čomić, Ratko Dmitrović. Susreo sam se sa šefom delegacije Evropske unije u Srbiji, Emanuelom Žiofreom i ambasadorima zemalja Evropske unije. Dakle, imamo intenzivnu saradnju sa nadležnim evropskim i institucijama Republike Srbije. Uspešno smo organizovali četvrti pčelarski sajam Jugoistočnog Balkana i drugi međunarodni sajam lekovitog bilja i pčelinjih proizvoda, a 18 poljoprivrednih proizvođača je potpisalo ugovore o korišćenju sredstava iz namenskog fonda koji je formiran od strane grada Vranja i fondacije Ana i Vlade Divac, vredan 6 miliona dinara. Iz budžeta grada obezbedili smo 11 miliona dinara za angažovanje 51 medicinskog radnika i ovo je projekat koji ćemo podržati i naredne godine. Izuzetno sam ponosan i na činjenicu da je vlada Republike Srbije donela odluku o osnivanju obrazovno naučnog centra Ćoška Rista Stajić. Planovi za narednu godinu su, kao i uvek, umereno optimistični. Nastavit ćemo sa realizacijom velikih projekata, poput rekonstrukcije paviljonskog dela bolnice vrednog 1,4 milijarde dinara i regionalnog centra za vanredne situacije. Također, nastavljaju se i radovi na izgradnji novog bloka stanova za pripadnike službi bezbednosti. I naravno, kao što sam već rekao, kreće punom parom realizacija kapitalnog projekta izgradnja kanalizacione mreže na teritoriji grada Vranja. Kako je planirano, biće će završen novi vrtić u naselju Raška, a u veliko se radi na izradi projektno-tehničke dokumentacije za rekonstrukciju osnovnih škola Dosite Obradović, Vule Antić i Radoje Domanović. Sa Republičkom direkcijom za imovinu vodimo razgovore o prenosu vlasništva stanova u naselju Čerenac, kako bi grad obezbedio zakup stanova po povoljnim uslovima porodicama sa slabim prihodima. Očekujem nastavak rekonstrukcije zdravstvenog centra ovog puta Doma zdravlja, stare neurologije, starog odeljenja ORL i ATDA. Nastavit ćemo i sa aktivnostima u okviru projekta izgradnje Borinog grada, centra izvrsnosti, trening centra u Bunuševcu. Pripremamo projektno-tehničku dokumentaciju za rekonstrukciju sportske hale i izgradnju zatvorenog bazena, kao i za proširenje sanitarne deponije Meteris. Komunalni program za 2022. godinu je još ambiciozniji. On je vredan 706 miliona dinara. Dakle, gradsko rukovodstvo ima ozbiljne planove za narednu godinu. Sve to ne bi bilo moguće bez ozbiljne podrške državnog rukovodstva i vlade Republike Srbije. Takođe, ne bi bilo moguće i bez konsolidacije gradskog budžeta, što su potvrdili i članovi Odbora za financije Narodne skupštine Republike Srbije, koji su nedavno održali sednicu u Vranju. I drago mi je da će se Vranje, kako je rekla predsjednica odbora dr. Aleksandra Tomić, naći u jednom od izveštaja Vlade Republike Srbije prema Evropskoj komisiji, kao primer dobre prakse. Svojim sugrađanima mogu da obećam da će ovo rukovodstvo nastaviti da radi u korist lokalne zajednice. Čekaju nas ozbiljne investicije. Samo ozbiljnim pristupom, ozbiljnim radom ispunit ćemo sve što smo zacrtali. U tom smislu svim građanima Vranja želim pre svega dobro zdravlje, lični mir i porodičnu sreću. Srećni praznici i puno uspeha u novoj 2022. godini, napisao je gradonačelnik Vranja Milenković u svojoj čestitki.